Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik upriličio je u Banja Luci prijem za fudbalere i upravu fudbalskog kluba Borac. Tokom ovog prijema Dodik je istakao da je Borac ispisao istoriju ovog fudbalskog kluba na novi način i da su ponosnom učinili celu Republiku Srpsku. Dakle, imao sam priliku da primim fudbalere Borca, Banja Lučkog Borca, koji su u predkolima Lige šampiona, razigravanja za Ligu šampiona, ostvarili zaista impozantan i za nas neočekivan rezultat. To oni igraju drugo predkolo i čeka ih revanš utakmica protiv Paoka i Soluna. Sutra na gradskom stadionu, a u Solunu su igrali 3-2, što smatra fudbalski se to smatra dobrim rezultatom i mogućnosti da Borac ide dalje. Uspeh fudbalskog kluba Borac u Ligi šampiona jedan je od motiva da se u Banja Luci u narednom periodu izgradi velelepni stadion evropskog standarda, rekao je Dodik, navodeći da je ovome već bilo dogovora sa Srbijom. Svakako je bilo potrebno da im to čestitam i da ih ohrabrim u smislu da nastave dalje sa takmičenjem. Banja Luci je potrebno uspjeh, svima nama je potreban uspjeh i te vrste. I vjerujem da će Borac svojim zalaganjem i svojim odnosom zaista svake godine biti sve bolji. Mi smo iz vlasti Republike Srpske učinili sve da Borac stabilizujemo i mnoge klubove u Republici Srpskoj, da ih učinimo stabilnim i da mogu da iznose i međunarodnu konkurenciju. I čestitam Borcu što je, evo, ne samo prvak Bosne i Hercegovine, što je stvorilo uslove da se takmiči u predkolima za Ligu šampiona, i drugim klubovima iz Republike Srpske koji idu tim putem. Vjerujem da je sport sastavni dio onoga što je društvu potrebno, ne samo zabava, nego i okupljanje, i da će sutra na stadionu Borca, koliko razumijem i koliko smo rekli iz uprave, da su rasprodate sve karte i da će stadion biti puniji nego ikada do sada. Dodik je na preskonferenciji podelio i svoje utiske sa otvaranja olimpijskih igara u Parizu, gde je dao podršku srpskim sportistima. Bio sam u prilici da učestvujem u ceremoniji otvaranja olimpijskih igara u Parizu. Sve to naravno pokvarilo nekoliko događaja koji tamo nisu bili prilični po našim standardima, ali najveći je onaj koji je bio, to je bio jedan kiša koja je padala 4 neprekidno sata. Sva sreća, kad je u defileu prošla reprezentacija Srbije, ja sam otišao odatle, tako da nisam gledao sve ono što je bilo i što jeste nešto sporno. Ali u svakom slučaju želim da kažem da sam tamo išao da podržim sportiste primarno iz Republike Srpske, koji se nalaze i u reprezentacijama Srbije, a nekoliko njih i u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, a nalaze se iz Republike Srpske, da im poželim uspjeh i da se radujem njihovim uspjesima. Svakako očekujemo od selekcija Srbije da ostvare rezultate. Predsjednik Skupštine fudbalskog kluba Borac Stojan Malbaša rekao je da bez podrške predsjednika i vlade Srpske ovaj sportski kolektiv ne bi imao snage da se suprotstavi jakim evropskim klubovima. On je naveo da sve što je urađeno u posljednjih 5-6 godina u ovom klubu, od rekonstrukcije reflektora do gradnje glavnog i pomoćnog terena, urađeno je sredstvima vlade Republike Srpske.